Izložba pod nazivom Gimnazija u svetlu oslobođenja 1918. od asimilacije do tolerancije otvorena je na glavnom gradskom trgu u Zrenjaninu. Otvaranju su prethodili dugotrajni istraživački radovi u Arhivu Jugoslavije, Arhivu Vojvodine i Istorijskom arhivu grada Zrenjanina, kao i u Arhivi Srpske pravoslavne crkvene opštine. Radilo se na prikupljanju izvora, njihovom obrađivanju i na samoj pripremi izložbe, koja prvenstveno svedoči o otvaranju Srpske velike gimnazije u Velikom Bečkereku nakon oslobođenja u martu 1919. godine. Pod naslov izložbe je Od asimilacije do tolerancije, a šta on u ovom slučaju podrazumeva, objasnio je autor izložbe Slobodan Milin. Njen podnaslov je Od asimilacije do tolerancije. Dakle, tu izložen niz dokumenata koji svedoče o borbi srpskog naroda u Velikom Bečkereku i njegovih političkih vođa da se u nastavu pijerističke gimnazije uvedi srpski jezik kao ravnopravan sa mađarskim. To im nažalost nije pošlo za rukom, ali su bez obzira na to oni bili istrajni. Dakle, izložba pokriva period od 19. vek i samo osnivanje Srpske velike gimnazije i prve 2-3 godine njenog funkcionisanja. O značaju otvorene izložbe govorio je i direktor Zrenjaninske gimnazije Milan Radaković, objašnjavajući ovom prilikom i njenu simboliku. On je rekao i zbog čega je izložba otvorena baš u centru grada. Izuzetno je značajno, ima dve simbolike. Jedna simbolika oktobra 1846. počela da radi gimnazije pre 170 godina, a druga simbolika jeste 100 godina oslobođenja grada Zrenjina, tadašnjeg Velikog Bečkereka u Prvom svjetskom ratu. Izuzetno je značajna i mi smo želili da ta izložba bude u centru grada, da vide naši sugrađani, i na kraju krajeva jeste i to cilj, znači da što više ljudi vidi tu izložbu. Dugujemo veliku zahvalnost Istorijskom arhivu grada Zrenjanina na ovoj izložbi i drago mi je što i u narednom periodu ćemo sarađivati. Izložba se prostire na 15 panoa na Trgu Slobode i Zrenjaninci će imati priliku da je pogledaju tokom oktobra i novembra meseca, odnosno do 17. novembra kada će biti obeležen dan oslobođenja Zrenjanina u Prvom svjetskom ratu.